Nakon što su u Prijedorskom domu zdravlja propale 1342 doze vakcine Sputnik V, danas je vršilac dužnosti direktora Doma zdravlja Prijedor Slobodan Javor ponudio ostavku skupštinskoj većini grada koja ga je imenovala. Javor tvrdi da je od imenovanja na ovu funkciju posebnu pažnju posvetio vakcinama i čuvanju hladnog lanca. Nabavljeni su frižideri, UPS aparati, zamrzivači posebni, također ono što je jako bitno bio je nadzor. I ja želim naglasiti da smo imali i ustanovi aplikaciju koja je pratila temperaturu unutar samih frižidera. Znači, bukvalno sve ono što je bilo neophodno. I odgovorno tvrdim da ja kao direktor sam učinio sve da bi spriječio ovo što se danas i ove sedmice desilo i dešava. Želim reći da ja kao odgovoran čovjek iz moralnih razloga nudim svoju ostavku ljudima koji su me imenovali na ovu funkciju. Javor ističe da zbog istrage ne može iznositi više detalja. Odgovorno tvrdim da je sve bilo urađeno po propisu. Činjenica jeste ta da je uslijed nestanka električne energije koji se stvarno desio, što su upoznati građani grada Prijedora, u jutarnjim časovima 12.4. i da je uslijed tog nestanka električne energije došlo do određenih poremećaja kako na samom frižideru u kojem su bile smještene vakcine, tako i na samom UPS aparatu na kojem je frižider taj bio priključen. To će naravno istraga i dokazati. Poslanik SDS-a u parlamentu Srpske Davor Šešić upitao je zašto je do ovog došlo, jer kako kaže, institut je saopštio da je obezbijedio adekvatan frižider za skladištenje vakcina. Onda se postavlja pitanje zašto nisu pomislili da bi se moglo desiti da nestane struje, da se pokvari taj njihov frižider i da te vakcine kojih onako nedostaje, fali u Republici Srpskoj, mogu da propadnu. Ali tako je kada imamo na čelu institucija ili u ovom slučaju doma zdravlja ili bolnice nestručne ljude, ali stranački podobne kadrove kojima je bitno da popune fotelju i da budu poslušni da provode politiku neke stranke, a ne da provode politiku zaštite života građana Republike Srpske. Podsjećamo, juče je glavni tužilac Okružnog javnog tužilaštva Prijedor Mladen Mitrović izjavio da su inspektori policijske uprave Prijedor prema nalogu tužilaštva bili u domu zdravlja u ovom gradu gdje su prikupljali dokaze u okviru predmeta o propadanju određene količine vakcina. Inače, u Prijedoru je privremeno obustavljena revakcinacija protiv COVID-19 jer je zbog nestanka električne energije u više navrata došlo do prekida hladnog lanca vakcine.